Poštovani gledalci, na programu televizije Melos pratite Kraljevačku hroniku. Evo i pregleda najvažnijih vesti. U poljoprivrednoj školi održana vežba evakuacije u slučaju zemljotresa. O neurološkim poremećajima govorio psiholog dr. Dejan Stevanović. Festival umetnosti Maglič od 5. do 8. juna. U Kraljevačkoj biblioteci održano finale kviza Kraljevo bira znanje. U Kraljevu je sinoć održano predavanje dečijeg psihijatra doktora Dejana Stevanovića na temu neuroloških poremećaja sa posebnim akcentom na poremećaje iz spektra autizma kao i na ADHD sindrom, o kome će biti više reči u narednim minutima. Svečana sala gradske uprave bila je mala da primi sve zainteresovane roditelje, zdravstvene i prosvetne radnike koji su došli da čuju predavanje poznatog dečijeg psihijatra i neuropsihijatra doktora Dejana Stevanovića. U svom svakodnevnom radu on se bavi dijagnostikom i lečenjem psiholoških poremećaja dece i adolescenata, a ovoga puta u Kraljevu je govorio na temu autizma i ADHD sindroma, odnosno problema sa hiperaktivnošću. Hiperkinetski poremećaj ili ADHD je poremećaj koji se odlikuje karakterističnim ponašanjem i reagovanjem deteta, a uključuje poteškoće u organizaciji pažnje, naglašenu motornu aktivnost i impulsivnost. Mi često i laički nekako razmišljamo da dete hiperaktivno ili da dete nevaspitano ili da je prosto dete tako jedno nemirno živo dete. Razliku pravimo u tome da zapravo deca koje su hiperaktivne su obično nepažljiva, deluju neposlušno, stalno ponovo i ponovo prave iste greške, nekako teško ih je preusmeriti i to već od ranog uzrasta i iziskuju stalno nadgledanje druge osobe. To se malo razlikuje od neposlušne dece koje su nevaspitana, koje nemaju granice. Dakle, deca koje iziskuju nadgledanje i stalnu kontrolu su moguće hiperaktivna i deca koji imaju ADHD. Koji su to simptomi neke osnovne, kako prepoznati? Dakle, glavni simptomi koji se javljaju vrlo rano su najčešće da su to deca stalno u pokretu, dakle oni su vrlo motorno aktivni, čak i onda kad se očekuje naročito da sede, ali u principu oni ne mogu da izdrže da čekaju svoj red, oni moraju nekako stalno da traže nekako da oni budu prvi, da nekako paže nad njima. S druge strane, oni imaju poteškoću u organizaciji pažnje, dakle da oni imaju poteškoće da sede mirno i rade na nekim stvarima, da održavaju pažnju na zadacima koji zahtevaju mentalni napor, zatim na primjer da slažu puzle u tim ranijim godinama ili da boje, crtaju, to bude problem, a kasnije imaju problem da nekako se održe spaže na školske zadatke, da mirno sede, prate i uče. Često i oni budu vrlo impulsivni, da burno reaguju, nepromišljeno reaguju i tako dalje. Dakle, to su te praktično dve grupe, hiperaktivni, impulsivni i nepažnje. Problem kod dece sa ADHD sindromom se najčešće otkriva pred polazak u školu, jer dete nema koncentraciju na času i ne može mirno da sedi. To je jako veliki problem i taj problem se najčešće i otkriva, dakle, sa polaskom u školu, ali to bude izraženo tek negdje tamo treći, četvrti razred. Problem bude vrlo nekako problematičan jer ta deca nekako ne mogu mirno da sede, ometaju nastavu, ustaju, ometaju sebe, ometaju druge i to veoma bude veliki izazov za nekako tu organizaciju i njih i ostalih u grupi. I nekako je sada izvesno da će sigurno u jednom razredu biti jedno dete koje nekako je dosta hiperaktivno i zaslužuje dijagnozu ADHD. Da li može da pokaže određeni oblik agresivnosti prema drugoj deci? Da, zbog te svoje impulsivnosti, odnosno poteškoće da se kontrolišu u različitim socijalnim situacijama i naročito one koje oni ne shvataju mogu da budu agresivni, da prosto da deluju agresivno, zato što je zbog te svoje razdražljivosti su oni skloni da nekako odreaguju burno ili da budu agresivni, tako da je i agresija često prisutna, naročito kod dečaka, i to naročito u kasnijim godinama u životu. Lečenje ovog problema pristupa se na sistematizovani način koji uključuje specijalnu edukaciju, ali i primjenu lekova koji su, kako je dr. Stevanović rekao, veoma efikasni kod ovog sindroma. ADHD je jedan složeni poremećaj, obzirom sam ja psihijatar, ja vrlo mislim da se ADHD leči na prvom mjestu lekovima, ali i različitim behavioralnim i porodičnim intervencijama, dakle nekim jednom vrstom treninga roditelja u kontroli prvenstveno ponašanja i nadgledanja tog ponašanja s jedne strane, zatim različite intervencije koje se mogu primeniti u školsku sredinu,
to su ne najminimalnije reorganizacije, da dete sedi bliže učitelju, da nekako bude opominjeno, vraćano, pa da često dođe nekako da u situaciju da on nešto uradi, da on nešto završi, da bi nekako tu motoričku aktivnost se regulisali, i naročito lekovi koji su vrlo efikasni za kontrolu pažnje i hiperaktivnosti. Da li uz primjenu svega toga što ste rekli može vremenom da se taj sindrom, tako reći, da se izleči to dete? Ovaj problem vrlo zavisi od nekih drugih faktora, kako je okruženje, da li koliko je nivo prihvatanja, koliko je nivo podrške, tako da nekako mi možda ne razmišljamo u pravcu toga da li će to dete ikada biti izlečeno, ali da će moći jako dobro tokom života da nauči da funkcioniše sa svojim simptomima. Tako da ja, na primjer, roditeljima kažem da, vaše dete će biti izlečeno, neće zauvek biti ADHD. Da li mislite da bi to dete trebalo da ima ličnog pratioca u školi i slično, upravo iz tog razloga što ta hiperaktivnost ometa nastavu? I lični pratioc je, po mom mišljenju, jedna pozitivna stvar, zato što toj deci suštinski nedostaje samo kontrola i jedna organizacija u svakodnevnom funkcionisanju. Obzirom da su, dosta dece u razredu, veliki je broj tih ometajućih faktora, taj neko ko može da pomogne toj organizaciji na času je jedna poželjna stvar. Pored ADHD sindroma, dr. Stevanović je na predavanju u Kraljevu govorio i o poremeću iz spektra autizma, ali i novinama u pristupu i lečenju istog. Policija u Kraljevu uhapsile MT 84. godište zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Također, policija će protiv 36-godišnje Kraljevčanina podneti krivičnu prijevu u nadležnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga. Policija je MT zatekla dok je prodavao drogu 36-godišnjaku, a kada je on ugledao policijske službenike, bacio je paketić sa kanabisom. Kod MT je pronađena manja količina kanabisa, a u pretresu njegovog stana takođe manja količina ove droge, kao i vagica za precizno merenje. MT je određeno za državnje do 48 sati i on će uz krivičnu prijevu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Kraljevu. Na inicijativu Odeljenja za poslove civilne zaštite Gradske uprave grada Kraljeva u Poljoprivredno-hemijskoj školi dr. Đorđe Radić održana je vežba evakuacije u slučaju zemljotresa. Na vežbi u Poljoprivredno-hemijskoj školi dr. Đorđe Radić simulirano je kako se ponašati pre, tokom i nakon zemljotresa, a pre same vežbe i učenici i zaposleni su prošli obuku kako se ponašati u vanrednim situacijama. Ponekad u ovakvim situacijama dođe do panike i stresa, straha, ali sada kada smo imali vežbu, sad nam je lakše, sad znamo kako treba da reagujemo. Ja sam učesnik prve pomoći, tako da sada znamo kako treba da zbrinemo povređene ako dođe do zemljotresa. Mi đaci ne znamo dovoljno kako postupiti. U svom školovanju nikada nisam imao prilike da učestvujem u nekoj obuci za zemljotrese ili za neke vremenske nepogode i samim tim smatram da će mi ova obuka veoma pomoći. Tokom vežbe simulirano je šta se može da se dogodi tokom zemljotresa. Cilj vežbe je pre svega bio na ličnoj zaštiti, potom kolektivnoj i bezbednoj evakuaciji na ranije predviđenim mestima okupljanja. Vežba nam je pokazala da nije dovoljno imati samo protokole kada mi znamo koji su to koraci u postupanju, nego je uvek potrebno da ih iznova uvežbavamo. Ovakvi protokoli na neki način smanjuju tu paniku i strah koji se prirodno javlja u slučaju elementarnih nepogoda, katastrofa, zemljotresa. Uključimo više racio i razum šta je to što treba da radimo i naravno da su onda i štete manje i naravno spašavamo ljudske živote. U okviru vežbe učenici i nastavnici su upoznati sa planom evakuacije. Možemo biti zadovoljni za prvi put vežbe za evakuaciju, ali ovom prilikom smo otkrili i sopstvene nedostatke u tehničkom smislu zgrade, zatim prepreka na evakuacijnom putu. Ovo nam pokazuje šta sve treba da ispravimo. Poljoprivredno-hemijska škola ima kabinete u kojima za vežbe postoje i razne hemikalije, kao i ekonomiju sa životinjama, pa je planirano i organizovanje vežbi, simulacije i u takvim okolnostima. Radimo protokol reagovanja u hemijskoj laboratoriji. Morat ćemo u buduće da vodimo računa i o samoj bezbednosti
ostavljene opreme, zatim reagensi, oni nastavljaju da reaguju, može da dođe i do trovanja. Današnjom vežbom nismo pokrili evakuaciju sa školske ekonomije, gde imamo domaće životinje koji se nalaze u objektima. Znači, kako raditi evakuaciju ljudi, učenika koji se nalaze trenutno na školskoj ekonomiji, na svojim praktičnim zadacima, a naravno i evakuacija životinja. Ovakve vežbe su bitne sa više aspekata. Zaposleni bi trebalo da poznaju procedure, rukovodstvo škole, sredstva komunikacije i obaveštavanja, a učenici kako da bezbedno napuste zgradu. Možemo reći da je vežba izvedena sa visokom ocenom. Svi elementi civilne zaštite koji su bili predviđeni elaboratom su sprovedeni, što će reći mere lične i uzajamne zaštite, kao i evakuacija zaposlenih, odnosno dece, do mesta okupljanja. Primetan je visok nivo zainteresovanosti kako uprave škole, tako i nastavnog osoblja, odnosno pomoćnog osoblja u školi, i nadamo se da će naučene lekcije iz današnje vežbe primeniti u praksi kako bi za narednu vežbu unapredili ovakav vid evakuacije, odnosno postupanja u slučaju zemljotresa. Inače, sprovedene aktivnosti su deo realizacije projekta Udruženja fenomena, povećanje spremnosti, učešća organizacija građanskog društva i mladih u smanjenju rizika od katastrofa u Srbiji. Crna Gora nikada nije bila bliža. Zamisli, duge plaže, Sou Kosi, najlepše zalaske. 7 punih pansiona u Konobi Akustiku Sutomoru u junu i septembru za samo 250 evra po osobi. Apartmanski smeštaj, jedinstveni restoran ušuškan u prirodnom hladu, vrhunska internacionalna kuhinja, domaća vina, tamburaši svako večer. Za više informacije pozovite 064 000 1130. Predstavljamo vam Biostilov Liver Protect doktora Majića. Prirodan slovenački proizvod visokog kvaliteta i jedinstvenog sastava za čišćenje i regeneraciju jetre. Poručite odmah i čeka vas 20% popusta i besplatna poštarina. Tražite kvalitetan računar za gaming ili poslovnu upotrebu, a pristupačne cene? Usponu vas čeka raznovrsna ponuda koja garantuje najbolji odnos cene i kvaliteta. Naše računare možete pronaći i u svakom većem distributivnom lancu. Posetite Uspon maloprodajne objekte u Čačku, Užicu, Kraljevu, Gornjem Milanovcu, Raškoj ili pogledajte ponudu na online shopu uspon.rs i pronađite baš ono što vam je potrebno. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta Kraljevo raspisalo je javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije za javnu garažu u ulici Cara Dušana. Reč je o objektu koji će se prema važećem planu detaljne regulacije centar grada Kraljeva nalaziti na katastarskoj parceli 581/2, koja je inače predviđena za objekte javne namene, pristupnu saobraćajnicu i javnu garažu. Objekat je planiran sa jednom podzemnom, odnosno podrumskom etažom i 4 nadzemne, prizemlje i 3 sprata. Investitor zahteva da se dostave najmanje 3 varijante idejnih saobraćajnih rešenja sa idejnim rešenjem garaže, iz kojih se može nedvosmisleno utvrditi ukupan broj parking mesta, funkcionalnost predloženog rešenja i drugi traženi elementi. Pri izradi idejnih rešenja treba uzeti u obzir postojeći prilaz garažnom prostoru objekta zgrade grada Kraljeva i istu povezati sa tom novoprojektovanom javnom garažom. Procenjena vrednost nabavke je 4,2 miliona dinara, a ponude se mogu dostaviti do 14. juna. Danas je u Kraljevačkoj biblioteci održano finale kviza Kraljevo bira znanje, u kojem su učestvovali učenici osnovnih i srednjih škola sa teritorije grada Kraljeva. Nakon zanimljivog i uspešnog jučerašnjeg polufinala takmičenja mladih istoričara, danas je u Kraljevačkoj biblioteci Stefan Prvovenčani održano samo finale kviza Kraljevo bira znanje.
Danas je finalni deo takmičenja, to jest kviza Kraljevo bira znanje, koje Narodna biblioteka Stefan Provenčani već godinama tradicionalno organizuje sa Društvom istoričara Raškog okruga. I ovo je prvo ovogodišnje izdanje kviza koje je posvećeno godišnjici Prvog srpskog ustanka. Tačnije, ove godine se navršava 220 godina od početka Prvog srpskog ustanka. Ishodno tome, mi smo organizovali već juče jedan kvalifikacioni kviz gde je učešće uzelo preko 60 učenika osnovnih škola i oko 30 učenika srednjih škola. A na osnovi jučerašnjih rezultata smo dobili i današnje finaliste, ukupno po osmoro iz osnovnih i srednjih škola. Oni će formirati četiri ekipe sa po dva učenika i boriti se za pobedu u samom finalu. U polufinalu pitanja su bila u pisanoj formi u vidu testa, dok je koncept pitanja u finalu bio u elektronskoj formi u kojoj je osam učenika odgovaralo na pitanja putem tableta. Ovo je takmičenje koje se održava već 11. godinu, pošto kao društvo postojimo 11 godina i odlučili smo ove godine da obeležimo 220 godina od izbijanja Prvog srpskog ustanka. Nagrade su najčešće putovanja. Ove godine smo odlučili da idemo u Ohrid na dvodnevnu ekskurziju i ostali učenici koji budu i drugo i treće i četvrto mesto takođe će dobiti nagrade u obliku vaučera. Tako da mi se zahvaljujemo pre svega donatorima koji pomažu ovaj kviz. Da njih nema, sigurno ne bismo mogli da organizujemo kviz da nema donatora, i naravno kolegama koji spremaju đake i đacima. Znači, to je sve jedan sistem koji dobro funkcioniše poslednjih 10 godina. Mladi istoričari pokazali su zavidno znanje i može se reći da Kraljevo može biti ponosno na svoj budući naraštaj. Ja sam Sava Maković, ovo je moj drugar Ignjato Bradović. Danas predstavljamo školu Dimitri Tucović na kvizu i spremni smo da oderemo sve škole. Evo, sad je, danas organizuje finale. Kakvi su utisci nakon jučerašnjeg takmičenja? Pa, bilo je malo teško, ali uspeli smo da izguramo jako. Kako ste se pripremali? Pa, pripremali smo se s onih papira, da, s onih papira i malo smo gledali i van toga i to. Da. Sa slika smo učili, tako da. I evo, šta su, kakva su očekivanja za danas? Pa, nadamo se prvo mesto. Prvo mesto na kvizu organizovanom za učenike osnovnih škola osvojila je crvena ekipa. Damjan Pantović i Teodor Pejković iz osnovne škole Jovo Kursula, čiji je mentor profesorka Ivana Hasanović. Muzičko-edukativna radionica Uvertira iz Kraljeva najavila je humanitarni koncert pod nazivom Bubnjari rokaju, polaznika njihovog odseka bubnjeva. Ove muzički događaje Uvertirci organizuju kako bi se prikupila novčana pomoć za malog Luku Radovića iz Kraljeva. Svirka je zakazana za sredu 5. juna u klubu Play u Kraljevu u 19:00, a posetioci svoj dobrovoljni prilog mogu ostaviti i na samom ulazu u klub. Tradicionalni festival umetnosti Maglić u Kraljevu će biti održan od 5. do 8. juna, a u Kulturnom centru Ribnica potrudili su se da i ove godine program bude kvalitetan, zbog čega je u ovom delu Srbije ovaj festival već godinama veoma važan kulturni događaj. Kulturni centar Ribnice Kraljevo organizuje i ove godine festival umetnosti Maglić, koji će trajati do 8. juna. Na festivalu se predstavlja svetska kulturna baština, a istovremeno se od zaborava čuva bogata balkanska tradicija. Festival počinje 5. juna u galeriji Kulturnog centra u Ribnici u 18:30 otvaranjem izložbe fotografija Gorana Ristovića Pokimice. Na ovim fotografijama posetioci mogu da pogledaju neke predmete od istorijskog značaja, poput krune cara Dušana, krune kralja Milutina ili okova Jevanđelja. Narednog dana u dvorištu Francuske kuće od 19:00 organizujemo književni program Pesnici i prijatelji. U ovom programu učestvuju jedan od naših najnagrađivanijih pesnika Živorad Nedeljković i pesnik kojih stvara uspešno već 3 decenije Toni Perdić. 7. jun je rezervisan za program za decu, takođe u ovom prostoru od 18:00 imamo muzičko druženje sa uvertircima, a nakon ovog programa radionicu matematika i muzika koju vodi doktorka interdisciplinarnih nauka Stajka Rajić. Festival se završava u subotu rock operom, muzičkim spektaklom na Trgu srpskih ratnika. Rock opera je simfonijski rock projekat, kombinacija roka i klasične muzike koji ne spaja samo muzičke žanrove, već i različitu publiku.
Kraljevčani će moći da slušaju rock operu. U ovom programu učestvuju novosadski Big Band, hor i orkestar opere Srpskog narodnog pozorišta, kao i solisti Bojana Stamenov, Zoran Šandorov, Matija Canata i Nikola Mić. Naravno, dirigent je Fedor Vrtačnik, a svi naši programi su kao i uvek besplatni za publiku. Pored ovog festivala, Kulturni centar je pripremio i bogato kulturno leto, o čemu će biti reči u nekim našim narednim informativnim emisijama. Obaveštavaju se građani da je na teritoriji grada Kraljeva u toku sistemska deratizacija. Sistemska deratizacija na teritoriji grada Kraljeva sprovodi se radi zaštite zdravlja stanovništva, obezbeđenja uslova za rad i odmor građana i unapređenje turizma. Planom sprovođenja sistemske deratizacije predviđene su aktivnosti u periodu od 20. maja do 8. juna na teritoriji Kraljeva, Mataruške banje, Konareva, Žiča i Ušća. Lokacije na kojima će se sprovoditi deratizacija su slobodne i parkovske površine, groblja, priobalja reka, gradska kanalizacija, gradska deponija, poslovni prostor i stambeni fond u centralnom delu Kraljeva. Obaveštavaju se nosioci poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije grada Kraljeva upisani u registar poljoprivrednog gazdinstva sa aktivnim statusom kojima je poljoprivreda osnovna delatnost da je gradsko veće grada Kraljeva raspisalo javni oglas za dodelu sredstava za podsticaj investicijama u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava. Rok za podnošenje zahteva je 30 dana, počeo od 27. maja. Preuzimanje obrasca i prijem zahteva će se obavljati na šalteru broj 5 gradske uprave radnim danima od 8 do 12 sati. U cilju bolje informisanosti i blagovremenog preuzimanja zahteva od strane nosioca poljoprivrednih gazdinstava, javni oglas i obrasci zahteva sa pregledom potrebne dokumentacije nalaze se na zvaničnom sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.rs na oglasnoj tabli. Obaveštavaju se nosioci poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije grada Kraljeva upisani u registar poljoprivrednog gazdinstva sa aktivnim statusom da je gradsko veće grada Kraljeva donelo program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2024. godinu na teritoriji Kraljeva koji se odnosi na podsticajne mere. Regres za reproduktivni materijal, veštačko osemenjavanje i osiguranje useva, plodova višegodišnjih zaseda, rasadnika i životinja. Prijem zahteva za navedene mere sa pratećom dokumentacijom počev od 27.5.2024. godine do 25.6.2024. godine vršit će se na šalteru broj 5 Gradske uprave grada Kraljeva radnim danima od 8 do 12 časova, dok će se od 26.6.2024. godine prijem zahteva nastaviti u kancelariji 226 u periodu od 8 do 12 časova. Zaključno sa 5.11.2024. za regres za reproduktivni materijal, dok će se zahtevi za osiguranje useva, plodova višegodišnjih zasada, rasadnika i životinja primati zaključeno sa 15.11.2024. godine. U cilju bolje informisanosti i blagovremenog preuzimanja zahteva od strane nosioca poljoprivrednih gazdinstava, program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2024. godinu na teritoriji grada Kraljeva i obrasci zahteva sa pregledom potrebne dokumentacije nalaze se na zvaničnom sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.rs. Gradsko veće grada Kraljeva na sednici održano i 10. maja uputilo je javni poziv za javnu raspravu o nacrtu lokalnog akcionog plana zapošljavanja grada Kraljeva za period od 2024. do 2026. godine i pozvalo građane, udruženje, stručnu i ostalu javnost na učešće u javnoj raspravi koja će se sprovesti u periodu od 13. maja do 21. maja. Učesnici u javnoj raspravi mogu dostaviti primedbe, predloge i sugestije službi za upravljanje projektima i lokalno-ekonomski razvoj Gradske uprave grada Kraljeva u pisanoj formi ili na mail adresu projektni.centar@gmail.com na posebnom obrascu najkasnije do 20. maja do 10 sati. 21. maja u 12 sati u svečanoj sali Gradske uprave održat će se javna sednica. Odeljenje za poresku administraciju Gradske uprave grada Kraljeva obaveštava poreske obveznike da je počela distribucija rešenja za porez na imovinu za 2024. godinu za obveznike koji imaju potvrđeno e-sanduče na portalu e-uprave, a obveznicima koji nemaju sanduče na portalu, distribucija i uručenje rešenja će se vršiti putem javnog preduzeća Pošta Srbije.
Uputstvo za preuzimanje dokumenata iz e-sandučeta poreski obveznici mogu pronaći na portalu e-uprave www.euprava.gov.rs. Informacije o upitu stanja poreski obveznici mogu dobiti na šalteru broj 8 i 9 Gradske uprave grada Kraljeva svakog radnog dana od 7 do 16 časova. I dalje se, kažu meteorolozi, sutra zadržava promenljivo oblačno i toplo vreme sa dužim sunčanim intervalima, a ponegde se očekuje i kratkotrajna kiša, pljuskovi s grmljavinom. Najniža temperatura kretaće se od 12 do 17 stepeni, maksimalno dnevna oko 30 stepeni. Još jednom kratak pregled najvažnijih vesti. U poljoprivrednoj školi održana vežba evakuacije u slučaju zemljotresa. O neurološkim poremećajima govorio psiholog dr. Dejan Stevanović. Festival umetnosti Maglič od 5. do 8. juna. U Kraljevačkoj biblioteci održano finale kviza Kraljevo bira znanje. Ovim informacijama stižemo do kraja današnje Kraljevačke hronike. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.